U ovom tutorijalu pričat ćemo o manipulaciji linija pomoću tačaka. Za početak nacrtat ćemo jednu neartikulisanu liniju pomoću line komande L, Enter. Sad nacrtajte bilo kakvu liniju, kliknite Enter da završite komandu. Selektovat ćemo jednu ovu liniju i sad ćemo vidjeti da ovdje ima tri tačke. Ima početnu tačku, srednju tačku i krajnju tačku. Ako pređemo kursorom preko tačke i kliknemo na nju, ona će postati crvena. I sad pomeranjem kursora možemo da menjamo početnu tačku te linije. Ako ovako imamo ovdje da se nastavlja na neku drugu liniju, možemo da selektujemo obe te linije i ovo je sad njihova zajednička tačka, tako da možemo ovako da pomeramo tu zajedničku tačku da bi promenili tu liniju. Kliknut ćemo Escape. Obrisat ćemo ovo tako što ćemo selektovati i kliknuti na Delete. Sad da vidimo što radi ova srednja tačka. Ova prva i posljednja menjaju liniju, a srednja je pomera, odnosno funkcioniše kao move komanda i translatorno kroz prostor pomera tu liniju. Kliknut ćemo Delete da bi obrisali ovu liniju. Također, pomoću tačaka možemo da menjamo dužinu linije. Uključit ćemo orto komandu, to jest opciju, i selektovat ćemo ovu osu. Na primjer, želimo da ona bude malo duža. Prećemo kursorom preko ove tačke, kliknut ćemo na nju da bi je selektovali i pomoću ortova ćemo samo usmeriti na ovu stranu i ukucati broj 50. Kliknut ćemo Enter i Escape. Sad je ova linija duža za 50. Sad ćemo vidjeti kako funkcionišu polilinije. Ovaj sto je konstruisan kao rectangle i on je sad jedna zatvorena polilinija. Primetili ste da polilinije imaju početnu i krajnju tačku kao kvadratiće plave boje, a ova srednja je kao neki mali pravougaonik. To je zašto ova tačka omogućava da mi menjamo ovu poliliniju na malo drugačiji način. Sad ću to demonstrirati. Dok je uključeno ovo orto, pređite preko ove srednje tačke, selektujte da postane crvena i sad ako pomeramo pomoću orto komande, mi možemo ovaj sto da proširimo, odnosno da suzimo. Usmerit ćemo na ovu stranu, ukucat ćemo broj 20 i kliknuti Enter. Ovaj sto je sad za 20 cm duži, odnosno širi. Kliknut ćemo Escape da bi izašli iz selekcije. Na ovaj način možemo da menjamo dužine linije i njihov položaj u prostoru pomoću tačaka.